Dobar dan, poštovani gledalci u Vijestima TV1. Bosna i Hercegovina će u narednih mjesec ili dva podnijeti kredibilnu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Poručuje to predsjedavajući Vijeća ministara nakon prvog sastanka Vijeća za stabilizaciju i pridruživanje između Bosne i Hercegovine i Evropske unije u Briselu. Zvaničnici Unije sastanak su ocijenili pozitivnim, tvrde nije pokazao samo do sada urađeno, već je definisao i buduće korake. Namjeravamo da vrlo brzo, najdalje u mjesec ili naredna dva mjeseca, podnesemo aplikaciju za članstvo i time pokrenemo proces koji će u konačnici dovesti do dobivanja kandidatskog statusa. Bosna i Hercegovina će nastaviti provedbu reformi. Napravljen je i značajan iskorak na polju tradicionalne trgovine, kao još jednom uvjetu na putu ka kredibilnoj aplikaciji. Koji je jasno definisao i naglasio spremnost Bosne i Hercegovine da ovo pitanje završimo u jednom ubrzanom, kondenzovanom vremenskom periodu u skladu sa procedurama tradicionalne trgovine i naravno u definisanju konačnog zajedničkog rješenja na kojima će naši timovi već početi raditi naredne sedmice. SSP tek treba primijeniti, a reforme moraju biti provedene. Na tome će se raditi već od naredne sedmice, navela je visoka predstavnica Evropske unije za vanjske poslove. Upravo sastanak Vijeća za stabilizaciju i pridruživanje rezultat je posvećenosti institucija i političara u BiH da nastave sa reformama. Prije godinu dana smo imali viziju kako potaknuti reforme i napredak ka Evropskoj uniji. Puno pozitivnog je napravljeno, a što je veliko ohrabrenje i to je prepoznato danas od Evropske unije. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju tek treba primijeniti, a reforme se moraju provesti. To je ono što građani traže i to im treba. Odluka Vlade Republike Srpske o prekidu saradnje sa državnim pravosudnim i policijskim institucijama može ugroziti funkcioniranje pravosuđa i vladavinu zakona u BiH, jasna je Mogherini. Moramo potvrditi neophodnost poštivanja vladavine zakona i pozvati na održanje saradnje i dijaloga. Ovo je historijski datum za BiH, naglasio je predsjedavajući Vijeća ministara. Izuzetno je važno da je prepoznat napor vlasti u BiH na provedbi reformi. Do sada je provedeno oko 25% planiranog. Možemo govoriti o kredibilnoj provedbi reformske agende koja je već počela da daje vrlo ozbiljne rezultate i svi vitalni ekonomski parametri Bosne i Hercegovine se nalaze u porastu od rasta GDP-a do rasta broja uposlenih. Dakle, ovu godinu ćemo mi završiti zasigurno sa nekih 12.000 novih radnih mjesta, povećanja izvoza po stopi od 4,4%, smanjenja vanjsko-trgovinskog deficita. Evropska unija je spremna podržati Bosnu i Hercegovinu na putu ka članstvu. Treba uspostaviti mehanizam koordinacije koji će omogućiti državi da ostvaruje redovnu saradnju sa Unijom. Konačni cilj BiH je članstvo u Evropskoj uniji, naveo je Zvizdić. U tom svjetlu i on očekuje brzo usvajanje koordinacijskog mehanizma. Zaključio je da je državna vlada u proteklih 9 mjeseci usvojila više od 1000 akata jednoglasno. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i član Bakir Izetbegović, koji borave u službenoj posjeti Turskoj, sastali su se sa premijerom Ahmetom Davutoğlu-om. U Ankari ih je danas primio i predsjednik Velike narodne skupštine Republike Turske Ismail Kahraman. Prije toga članovi predsjedništva obišli su niz značajnih institucija Turske. Ne sliježe se prašina nakon jučerašnje odluke vlade Republike Srpske da prekine saradnju sa policijskim i pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Narodna skupština otišla je korak dalje te i sama potvrdila zaključke vlade. No, Milorad Dodik je danas pustio loptu, pozvavši na dogovor oko procedura za buduće akcije SIPE u Republici Srpskoj. Tvrdnje vlasti u Banja Luci da je akcija u Novom gradu izvedena protivno ustavu u sudu Bosne i Hercegovine kategorično odbacuju. Ni sud BiH ni SIPA nisu postupili suprotno ustavu, nego je to upravo učinila vlada Republike Srpske odlukom od 10. decembra 2015. da MUP RS-a spriječi svaki ulazak i pretres republičkih i lokalnih institucija Republike Srpske. Zaključke vlade usvojila je i entitetska skupština, no Milorad Dodik danas je okrenuo ploču. Jučer kategorično ne, a danas je pozvao ministra sigurnosti Mektića i druge institucije BiH da sa organima Republike Srpske dogovore procedure oko budućih akcija SIPE. Republika Srpska više nijednom neće dozvoliti upade SIPE u njene institucije bez saradnje sa policijom Republike Srpske. Nemam ništa protiv da i mene istražuje bilo koja institucija i da preduzimaju bilo kakve aktivnosti koje smatraju potrebnim, ali su ove aktivnosti institucija preduzete isključivo radi zaštite Republike Srpske.
Odluka entitetske vlade da prekine saradnju sa policijskim i pravosudnim institucijama države je akt secesionizma, smatra politički analitičar Enver Kazaz. Po njegovom mišljenju, vlasti tog entiteta time prelaze sa riječi na djelo, te u isto vrijeme ispituju moć međunarodne zajednice i odlučnost bošnjačkih političkih elita. Nije dakle problem u tome da Dodik čuva svoju moć i svoju glavu od sudske i tužilačke vlasti. Problem je u tome da Dodik udara ideološke temelje secesije koji ovom odlukom postaju u stvari institucionalni. Današnje njegovo reteriranje istodobno je signal njegove slabosti, ali ne znači da Dodik u dogledno vrijeme zaista neće provoditi institucionalni secesionizam. Na odluke vlasti Republike Srpske u policijskim i pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine se gotovo ne obaziru. Podsjećaju kako svako ometanje rada pravosuđa predstavlja krivično djelo. S obzirom da odluke entitetskih vlada nisu obavezujuće institucijama na državnom nivou, sud BiH nastavlja rad u punom kapacitetu uz poštivanje svih važećih zakona države Bosne i Hercegovine. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine ističu da je sa MUP-om Republike Srpske u proteklom periodu uspješno provedeno više akcija na suzbijanju kriminala. Poručuju, ta saradnja će se nastaviti i u budućnosti. Prvi zamjenik visokog predstavnika Bruce Berton posjetio je Mostar gdje je sa gradonačelnikom Ljubom Bešlićem i s predstavnicima gradskih odbora 2 HDZ-a i SDA razgovarao o aktuelnom stanju u gradu i o odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u vezi izbora u Mostaru. Stav OHR-a je da Mostar i dalje treba ostati jedinstvena multietnička jedinica lokalne samouprave. Mislim kako bi bilo dobro da dođe do pomaka po pitanju odluke Ustavnog suda, kako bi građani ovoga grada mogli ostvariti svoja demokratska prava, kazao je Berton. Vijeće ministara i parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine u prvih 9 mjeseci ove godine bilježe pomake u radu. Pokazali su to rezultati analize koju su proveli centri civilnih inicijativa. Vijeće ministara je radilo jednoglasno, bez prepreka i unutrašnjih trvenja. Intenzitet rada je bio daleko bolji od bilo kojih u prethodnom mandatu, smatraju Centru civilnih inicijativa. U 2015. godini utvrđen je najveći broj strategija u proteklih 5 godina. Definitivno došlo do deblokade europskog puta Bosne i Hercegovine. Usvojeno, vidjeli ste, za samo 6 mjeseci 6 strategija, evo nedavno i 7. Sve odluke su donesene skoro jednoglasno, dakle potpunim konsenzusom i nije bilo onih takozvanih trvenja unutar političkih stranaka koje su činile dosadašnju vladajuću većinu. Podsjetio je da je u posmatranom periodu Vijeće ministara usvojilo i reformsku agendu. Usvojeni dokument sadrži najvažnije reforme koje trebaju provesti vlasti Bosne i Hercegovine radi ubrzanja evropskog puta Bosne i Hercegovine i jačanja održivog, efikasnog i stabilnog ekonomskog rasta. Vijeće ministara je u prvih 9 mjeseci 2015. godine u radu na održanim sjednicama provelo ukupno više vremena od prosjeka u prethodne 4 godine. Usvajanje okvirne saobraćajne politike Bosne i Hercegovine za period od 2015. do 2030. godine otvorilo je puteve za pristup evropskim fondovima. Epilog je ocjena o značajnom napretku koji je Bosna i Hercegovina ostvarila posljednjih nekoliko mjeseci, a donesena na plenarnoj sjednici Manivala, održanoj sredinom rujna tekuće godine, deskidanje u konačnici Bosne i Hercegovine sa takozvane sive liste Manivala i stavljanja u rang država sa redovitom procedurom izvještavanja. S druge strane, oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine imala su pad u intenzitetu rada i produktivnosti. Najznačajniji problem je niska realizacija zakona. Parlament Bosne i Hercegovine je specifičan i u svjetskim razmjerama jer ima veći broj odbijenih nego usvojenih zakona. Ipak rad u parlamentu bio je konstantniji. Oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u prvih 9 mjeseci 2015. godine imaju veći broj zasjedanja i veći broj provedenih sati na sjednicama, čak veći od bilo koje godine prethodnog mandata. Zastupnički dom je imao 18 zasjedanja naspram 14 koliki je prosjek prethodnog saziva. Na početku godine u parlamentu je usvojena inicijativa o opredjeljenosti institucija na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini za provođenje neophodnih reformi u okviru procesa pristupanja Evropskoj uniji. Iz SDP-a upozoravaju da vlada federacije krši procedure jer parlamentu nije na vrijeme dostavila budžet za narednu godinu. Time su, kažu zastupnici oba doma, onemogućeni da kvalitetno amandmanski djeluju.
zamjeraju vladi da nije dovoljno analitična te da nije precizno definisano na šta će se novac trošiti. Zbog svega, budžet koji im je stigao nazivaju predizbornim. Prema mišljenju SDP-ovaca, najproblematičnija je raspodjela novca za pravosudne institucije. Ova vlada na budžetske zahtjeve Vrhovnog suda Federacije ne samo da nije odgovorila, odnosno nije da ih ispoštovala, nego čak planira i smanjenje broja uposlenih u odnosu na postojeću godinu za 11 izvršilaca. Pored toga, što je zabrinjavajuće, pored toga u tužilaštvu vlada planira smanjenje uposlenih za 9 u 2016. godini, što također predstavlja nešto što je zabrinjavajuće, iako su budžetski zahtjevi bili znatno veći u odnosu na odobrena sredstva i odnosno na odobreni broj izvršilaca. Znači, ovim vlada federacije direktno krši dva osnovna zakona o suzbijanju korupcije i organizovanog kriminala. To je ono što smo mi najmanje očekivali od vlade. U znak podrške lokalnim organizacijama koje se bore protiv korupcije u javnim nabavkama, USAID je pokrenuo javnu kampanju pod nazivom Mi plaćamo cijenu. Kampanja je fokusirana na korupciju u javnim nabavkama s ciljem informisanja i ohrabrivanja građana da zahtijevaju i podrže promjene. Izložba će biti prikazana u 9 gradova Bosne i Hercegovine, a predstavljaće izbor najnečuvenijih primjera iz prakse u našoj zemlji koji pokazuju kako su netransparentni procesi nabavke, korupcija i mito napuhali cijene plaćene za zajednička dobra ili usluge. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Gligora Begovića na 13 godina zatvora za zločine nad civilima u zatočeničkom centru Batković kod Bijeljine 92. godine. Proglašeni krivim za saučesništvo u ubistvu 3 civila, seksualnom zlostavljanju nekoliko osoba i premlaćivanju više zatočenika. Begović je bio optužen po 25 tačaka. Sudsko vijeće ga je oslobodilo po 7, a tužilaštvo je odustalo od 3. Od olakšavajućih okolnosti ocjenjeno je da je u vrijeme činjenja zločina imao 19 godina, da nije ranije osuđivan i da je djelomično priznao krivicu. A tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv 4 osobe iz Bileće zbog ratnog zločina u Hercegovini. Optužnica je podignuta protiv Borisa Bošnjaka, Miodraga Grubačića i Ilije Đajića iz Bileće i Miloša Mavraka iz sela Zemlja kod Mostara. Oni se terete da su kao pripadnici Vojske Republike Srpske, obavljajući dužnosti stražara u logoru u kasarni Bileći, vršili progon nesrpskih civila koji su bili dovedeni iz Mostara, Gacka, Nevesinja, Bileće i Stoca. A na deponiji smeća u Kozluku kod Zvornika nastavljeno je iskopavanje posmrtnih ostataka muškaraca ubijenih u julu 1995. godine. Stratište su danas obišla i udruženja članova porodica ubijenih. Za lokaciju grobnice u Kozluku majke Srebrenice saznale su slučajno. Nakon što im je u Kozluku u jednom restoranu prišao muškarac i rekao da im mora reći gdje su masovne grobnice. On živi u Srbiji i insistirao je na tome da ostane anoniman. Ja sam Srbin, odmah mi je rekao, živim u Srbiji, ovdje preko puta. Moram treći za grobnice. Odveo je na lice mjesta mene i Murata i Kadu, pokazao nam ovu grobnicu. I ovdje još nije samo ova grobnica, ima još tamo nastavak. Još. Znači ovdje bi trebalo otprilike da budu 3 grobnice. Odveo nas je tamo u mezarje u Kozluk, tamo ima isto jedna velika grobnica, 92. 100 metara duga, 8 široka i 10 duboka. U jesen 1995. godine ova grobnica je prekopavana i tijela su prebacivana u više sekundarnih grobnica na području Zvorničke kamenice. Se ovdje pominje na ovih dužina 20-30 km hiljade ubijenih Bošnjaka jula 95. godine. Do ovog trenutka mi smo ekshumirali 15 nekompletnih skeletnih ostataka i ono što mogu reći, uočili smo još najmanje oko 20 kompletnih skeletnih ostataka. Natjerali su i kaže da iskopaju takvi ranjeni svoje grobove i onda su ih ubili. I također ispričao nam je za jednog čovjeka koji je treći, kad je trebali da ga ubiju, on ga je zamolio njih, nemojte me biti izvan grobnice, ubijte me, molim vas u grobnici, dajte im moju neku torbicu koju je imao da stavi pod glavu. Iz srebreničkih udruženja ističu kako je krajnje vrijeme da se ekshumiraju članovi njihovih porodica koji su ubijeni u proteklom ratu. Jako je važno da se ove kosti povade, da se identifikuju i da im se mezar. Da se pokopaju dostojanstveno kao ljudsko biće i da mu se stavi nišan, da ima svoje ime i prezime. On nije nestala osoba, on je bio živ, on je žrtva,
ovih zločinaca i domaći i ovi preko Drine koji dan danas kriju. Na ovom mjestu u julu 1995. godine ubijeno je 1000 dječaka i muškaraca sa područja Srebrenice. Nedavno je uhapšen Srećko Aćimović koji se sumnjiči za počinjeni genocid, a dovodi se u vezu sa ubistvima žrtava na ovom mjestu. Nakon završene istrage, USKOK je podigao optužnicu protiv zagrebačkog gradonačelnika Milena Bandića i još 15 osoba, te dvije kompanije koje sumnjiče u aferi Agram. Bandića i ostale USKOK tereti za zloupotrebe položaja i ovlasti, trgovanje utjecajem, utaje poreza ili carine, sprečavanja, dokazivanja, krivotvorenja službene ili poslovne isprave, te poticanja na davanje lažnog iskaza. Osumnjičeni su za malverzacije od više desetina miliona kuna. Više od 100 predstavnika sirijskih opozicionih i pobunjeničkih grupa usaglasilo se da će zajedno pripremiti mirovne pregovore sa vladom Bašara al-Asada. Pregovori bi trebali početi do 10. januara. U prihvaćenoj deklaraciji stoji da Asad mora otići sa vlasti, te da je cilj uspostaviti demokratsku građansku državu Siriju. Učesnici se obavezuju da će očuvati državne institucije, a voljni su početi razgovore sa sirijskom vladom, te prihvatiti prekid vatre pod nadzorom Ujedinjenih nacija. Opozicione grupe su se složile da se sastanu sa zvaničnicima. Sastanak će se održati u prvih 10 dana januara. Sirijska opozicija pozvala je Ujedinjene nacije da primoraju Asadovu vladu na provođenje mjera za izgradnju povjerenja prije početka pregovora, a to su suspenzija smrtnih kazni političkih protivnika, oslobađanje zatvorenika i ukidanje opsade. Učesnici su se ujedinili oko sporazuma koji detaljno opisuje korake koji vode ka rješenju, odnosno prestanku rata. Sada imamo dokument koji ujedinjuje sve članove opozicije, sve grupe. Američki državni sekretar John Kerry pozdravio je deklaraciju. I dok nas taj veliki korak naprijed približava početku pregovora između svih sirijskih strana, priznajemo da je težak posao pred nama. Velike sile dogovorile su prošli mjesec na pregovorima u Beču da će oživjeti diplomatske napore da završe rat u Siriji i da će novi krug pregovora održati u januaru, a izbori se trebaju održati u roku od 2 godine. Dvodnevni sastanak opozicije na kojem nisu učestvovale džihadističke grupe, takozvana Islamska država i Front al-Nusra, zasjenjen je protestom pobunjeničke skupine u završnim satima. Grupa Ahrar al-Asham saopštila je da se povlači sa sastanka u Rijadu, jer se revolucionarnim grupama nije dalo dovoljno na važnosti. U istočnom dijelu Konga Interpolovi agenti uhapsili su jednog od najtraženijih optuženika za genocid nad 800.000 osoba i ratne zločine u Ruandi. Ladislas Netaganzwa bio je u bijegu 21 godinu. Tereti se za masakr 1000 pripadnika plemena Tutsi 94. godine. Na njega se navodi da je organizovao brojna silovanja mnogih žena. Bio je jedan od šestorice optuženih u bjekstvu. U ukrajinskom parlamentu ponovo je došlo do tuče zastupnika i to tokom govora premijera Arsenija Jacenjuka. Tuča je izbila između pripadnika premijerove partije Narodni front i predsjednikovog bloka Petra Porošenka. Jacenjuk je govorio o borbi protiv korupcije, reformama poreza i energetske politike kada mu je prišao zastupnik Oleg Barna sa velikim buketom ruža. Nakon što mu je uručio cvijeće, pokušao ga iznijeti iz bine da bi potom došlo do naguravanja i tuči. Do kraja vijesti vremenska prognoza. Hvala na pažnji i doviđenja do 19 sati.